A postoji samo jedan izlaz iz trenutne političke situacije u BiH i to kroz razgovore među strankama i spremnost na kompromis. Ovo je izjavio ambasador Kraljevine Norveške u BiH. Njegova ekscelencija Jan Bratu, ambasador Bratu, u srijedu kasne poslijepodne posjetio je Centar za mir i multietničku saradnju TRTM i TV1, a sa ambasadorom Bratom je razgovor napravio novinar portala 24 sata info i vijesti BA Mirsad Behram. Evo, na početku recite kako norveška vlada gleda na ovaj trenutni zastoj u formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini. Nažalost, norveška vlada kao i skoro sve ostale evropske vlade i američka vlada smatra da je ovo veoma nesretan slučaj što se dešava, a prije svega za sve građane Bosne i Hercegovine. Čim se vlada uspostavi, to će biti bolje i za građane i za zemlju. Ali vladu mogu uspostaviti samo političke stranke i političke institucije Bosne i Hercegovine. Dakle, trajaće koliko god treba vremena. Mora postojati izlaz, vlade se moraju formirati, inače će situacija biti neizdrživa. Mora postojati izlaz, a izlaz se nalazi u razgovorima, pregovorima, dogovorima, spremnosti na kompromis i spremnosti na formiranje koalicije. A u demokratskoj vladavini sve se svodi na kompromis. Mislim da je bitno također da se volja naroda izražena kroz izbore izražava i kroz formiranje vlada. Političari ovdje mnogo pričaju o Evropskoj uniji. Ono što mnoge građane Bosne i Hercegovine, barem ja tako pretpostavljam, začuđuje je da Norveška nije članica Evropske unije. Iako je jedan od osnivača NATO saveza, iako je Norveška jedan od osnivača NATO saveza, kako je, možete li nam prenijeti, kako je raspoloženje takozvanih običnih građana u Norveškoj prema Evropskoj uniji? Da li postoje neki koraci ka pridruživanju ili ne? Možete li nam ukratko to reći? U tri različite prilike pokušali smo postati članice Evropske unije. Prvi put, to je bilo 60. godina i tada je naš pokušaj osujetila Francuska kada su odbili britanski zahtjev. Kasnije smo imali dva referenduma, jedan 1972. drugi 1994. i na oba referenduma otprilike 52% građana je glasalo protiv članstva. Međutim, Norveška je ipak djelomično članica zato što je članica zajedničkog evropskog tržišta, znači potpisnica EEA sporazuma, što znači da u praksi primjenjujemo sva pravila i propise Evropske unije, ali imamo vrlo malo ili nikakvog utjecaja. Tako da mnogi u Norveškoj vjeruju da bismo mi ipak trebali biti članica Evropske unije zbog toga kako bismo mogli imati utjecaja na odluke koje se tiču i Norveške. Međutim, ankete i danas pokazuju da je velika većina protiv članstva u Evropskoj uniji. I mislim da je posljedica ove euro krize to da danas otprilike 70% građana je protiv članstva. Ali mi imamo veoma dobru ekonomsku situaciju, dobro nam ide, ali u isto vrijeme naša sudbina je neodvojivo vezana sa sudbinom ostalih zemalja članica Evropske unije. Zbog toga što to je za nas veliko tržište, mi smo veliki saveznici, naravno tu je još i Sjedinjene Američke Države i mi zaista u velikoj mjeri zavisimo od zemalja članica Evropske unije. Ali ako bismo danas imali referendum u Norveškoj u vezi sa članstvom u Evropskoj uniji, mislim da bi ponovo odgovor bio ne. Mislim da ste na neki način neraskidivo vezani i sa Bosnom i Hercegovinom. Naime, veliki broj građana Bosne i Hercegovine su sad stekli norveško državljanstvo i kao izbjeglice u ratu su otišli u Norvešku. U jačim zemljama Evropske unije, recimo Britaniji i Njemačkoj, trenutno je jaka debata o tome koliko su se strane zajednice uklopile u domaće društvo. Prema mišljenju, možda ružno zvuči, norveških vlasti, kako su se Bosanci i Hercegovci uklopili u norveško društvo? Bosanci i Hercegovci su veoma dobro ukomponirani, integrirani u norveško društvo. Bosanci i Hercegovci su se veoma dobro uklopili u norveško društvo. Oni punopravno učestvuju, oni su punopravni građani, veoma vrijedno rade i u stvari oni su, to je bio vaš gubitak, ali naš dobitak, tako da su oni sada naši. Naravno, situacija nije toliko jednostavna, zbog toga što recimo stariji ljudi koji su otišli tokom rata iz Bosne i Hercegovine, isto tako oni koji su kao djeca živjeli u Bosni i Hercegovini i tada došli i nakon toga došli, oni se još uvijek imaju veoma snažne veze sa Bosnom i Hercegovinom. A većina njihove djece, koji su recimo 20 godina stari, oni se osjećaju Norvežanima
Bosanima, ali mislim da se u velikoj mjeri još uvijek osjećaju i Bosancima ili Hercegovcima. Međutim, postoji jedna pritužba. Bosansko-hercegovačka zajednica u Norveškoj veoma malo učestvuje u našim izborima. Ali naš sistem ne funkcionira osim ako ljudi ne učestvuju, a ni vaš također. Ovo malo iznenađuje, ali Bosansko-hercegovačka zajednica ima najmanju izlaznost od svih tih zajednica u Norveškoj, imigrantskih zajednica. Ali imamo i nekoliko ljudi iz Makedonije i oni čak izlaze u manjem broju. U stvari, odnosi se ovo sve na ovu bivšu jugoslovensko područje. Kad smo kod odnosa Norveške i Bosne i Hercegovine, možete li nam reći na šta vam se najviše žale norveški biznismeni, šta ih to, da tako kažem, tjera iz Bosne i Hercegovine? Postoji nekoliko faktora. Mislim da je jedan od najvažnijih to što oni ne znaju dovoljno o Bosni i Hercegovini i o poslovnim prilikama koje se nude ovdje. Naravno, moramo shvatiti, postoji mnogo raznih poslovnih prilika u mnogim zemljama. Bosna i Hercegovina mora da se natječe s drugim zemljama za pažnju i za poslovne investicije. Što nas dovodi do drugog kompleta problema, pitanja, a to je složenost zemlje. Bosna i Hercegovina je veoma složena zemlja i za strance je veoma teško da je razumiju. Ali ovo je zemlja veoma složena, sastoji se iz dva entiteta i svaki entitet ima različita pravila i propise, različite zakone. A zatim tu postoji federacija sa 10 kantona i u kojima također zakoni nisu usaglašeni. I ako ste neki biznismen u Norveškoj ili bilo kojoj drugoj zemlji, želite da investirate, onda se recimo pitate kakva su pravila, kakvi su propisi u baš recimo tom mjestu nasuprot onog nekog drugog mjesta. Tako da bih rekao da u stvari složenost ove zemlje predstavlja jedan otežavajući faktor za, ako ništa, za strane investicije i dolaženje stranih biznismena. A moram spomenuti i treći faktor za koji mislim da nije istinit, ali moram ga spomenuti, zbog toga što Bosna i Hercegovina se još uvijek smatra konfliktnim područjem. A tu retorika iz određenih političkih dijelova ne pomaže previše. Kaže se da su biznismeni kukavice i oni će investirati samo u mjesta gdje smatraju da će njihov novac biti siguran. I mislim da je to istinito, jer biznismeni, oni se veoma plaše rizika, ne žele da investiraju tamo gdje postoji određena opasnost. A postoji druge mogućnosti za investiranje. Ponekad, recimo, na mjestima gdje su koja nam dođu kao pravo iznenađenje. Dakle, mislim da i sam imidž zemlje predstavlja problem. A zatim tu je i regionalni kontekst. Sjećam se da prije nekoliko godina, kada je dolazilo do sukoba u Makedoniji, neki norveški investitori povukli su svoje poslove iz Hrvatske. I to je bilo 2001. I ja sam ih onda upitao zašto su to učinili, a oni su rekli pa konflikt je u regiji. Ali ja sam rekao, to je daleko, to je u Hrvatskoj, ali oni su rekli nema veze, u regiji, ko zna dokle će to ići. Tako da, s tog aspekta, jako je bitna stabilnost u okruženju za same investicije u Bosni i Hercegovini. Još jedan aspekt na koji je također važan za tranziciju Bosne i Hercegovine je takozvano civilno društvo, dakle ono što je odvojeno od države kao takve. Na koji način pokušavate pomoći razvoju civilnog društva i demokratiju uopšte u Bosni i Hercegovini? Mi već od 96. ako ne i prije, na razne načine pokušavamo da pomognemo razvoju civilnog društva u Bosni i Hercegovini. Uglavnom imamo razna sredstva za to, uglavnom je to u obliku donacija za različite projekte. Jedan od takvih projekata, u stvari ne znam da li bih i mogao da nazovem da je to više projekat, to je projekat Nansen Dialog centara. Trenutno imamo dva, jedan u Mostaru i jedan u Sarajevu. On možda zvuči kao da ga vode Norvežani, međutim potpuno je organiziran od strane Bosanaca i Hercegovaca. Vode ga Bosanci i Hercegovci. Oni rade na pomirenju i dijalogu kao metodama dovođenja normalizacije odnosa u lokalnim zajednicama i rade u području obrazovanja. Također pomažemo organizacijama koje se bave ljudskim pravima, recimo helsinškim odborima i drugim organizacijama. Gospodine Mosada, na kraju, zaista hvala za vaše dragocjeno vrijeme. Zadovoljstvo je moje, hvala.